الله أكبر الله أكبر الله أكبر Islamska internet stranica Minber. قل هذه سبيلي أدعو إلى الله. Ja pozivam k Allahu, imajući jasni dokaz da ja i svaki onaj koji me slijedi, i neka je hvaljen Allah, ja njemu nikoga ne smatram ravnim. Islamska internet stranica Minber. ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير. Neka među vama bude oni koji će na dobro pozivati i tražiti da se čini dobro, a od zla odvraćati. Oni će šta želi postići. Islamska internet stranica Minber. Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illa Allah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kao što je najavljeno, govorimo o Adu, Hudovom narodu. Hud a.s. je jedan od poslanika i vjerovjesnika arapskog porijekla. Naime, u jednom podužem hadisu koji je zabilježio Ibn Hibban u svom sahihu, preneseno od Ebu Dharra radijallahu anhu, da je upitao koliko je poslanika bilo među Arapima, a poslanik sallallahu alejhi ve sellem mu je rekao: minhum arba'a min al-arab. Bilo ih je četverica od Arapa: Hud, Salih, Shu'aib i tvoj poslanik o Ebu Dharra, rekao je poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Između Nuha alejselam, za kog smo rekli da učenjaci kažu da je mali Adem alejselam, ili drugi Adem kako ga drugi nazivaju zbog toga što ljudski rod vodi porijeklo od njega nakon potopa, između Nuha i Huda bilo je tri pretka, u nekim izvorima se navode i četiri. Znači nije mnogo. Vodi porijeklo iz plemena Ad. Ad, to je jedno staro arapsko pleme. Inače, historija Arapa dijeli se na dva dijela. Prva je prahistorijski Arapi takozvani, to su Arapi koji su bili prije Ismaila alejselam, i slobodno prevedeno poarapljeni Arapi, znači Arapi koji su nastali nakon Ismaila alejselam, koji se oženio iz plemena Džurhum, koje je staro arapsko pleme. I od tada se govori arapski jezik ovakav kakav je danas, inače prije je bio drugačiji. Do tog arapskog jezika mi ne možemo doći osim putem nekih iskopina i nalaska na tim nekim pločama tog jezika i slično. Znači, bio je iz tog plemena koje nosi naziv Ad, a Ad je inače ime čovjeka.
Ad koji je sin Iwasa, sin Sama, sin Nuha. Znači da je također i on porijeklom od Nuha, i to od Nuhovog sina Sama. Sam. A inače često čujemo izraz antisemitizam, semitizam i tako dalje. To upravo vodi porijeklo od Sama. Sam, Samije, Samiti i tako dalje. Vodi upravo porijeklo od ovog Nuhovog sina, a rekli smo da je njih bilo četverica. Trojica su bili sa Nuhom na lađi, a jedan je potopljen, kao što smo vidjeli iz prethodnog kazivanja. Znači, Sam je upravo taj od koga vode porijeklo Arapi. Zbog toga u izvrtanje činjenica danas spada i taj nekakav antisemitizam, jer u antisemitizam spada također neprijateljstvo prema Arapima, jer i oni su samitskog porijekla. Živjeli su u Jemenu današnjem, u blizini mora, i dolina u kojoj su živjeli zvala se Mu'ith. Stanovali su u velikim, ogromnim šatorima koji su se naslanjali na ogromne zidove, odnosno, pardon, ogromne stubove koji su držali šatore. Onaj veliki glavni stub koji je držao šator bio je ogroman, tako da se čak ta veličina tih stubova navodi i u Kur'anu kao nešto što nije bilo u drugim narodima. Allah dželešanu o tome je rekao: "Alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi'ad iram zati al-imad." Zar nisi ili vidjeli ti šta tvoj gospodar uradi sa Adom? Šta je uradio sa Adom? Kako je kaznio Ad? Koji su bili u Iremu sa velikim stubovima? Znači, pravili su šatore od velikih, ogromnih stubova. Inače, pleme Ad također ima dvije historije, staru i noviju malo. Ova o kojoj govorimo danas, to je Hud i njegov narod, to je prvi Ad. Postoji i drugi koji je živio nakon Ismaila. O njemu se malo na nekim mjestima spominje u Kur'anu, dok je glavna pouka i ono osnovno što se desilo sa tim narodom upravo ovaj stari ili prvi Ad, kako ga nazivaju. Hud alejhiselam je prvi govorio arapskim jezikom po nekima, iako je taj jezik razlikovao se od današnjeg arapskog jezika, on se smatra pretečom ovog jezika. Bili su beduinsko pleme. Šta znači beduinsko pleme? To su plemena koja žive u pustinjama i sele se često. Bili su ogromni, dato im je velika snaga, velika tijela su imali. To Allah dželešanu ispominje kao blagodat, ali oni su to iskoristili u pogrešne svrhe ili zloupotrijebili, kako mi to danas kažemo. Allah dželešanu je o njima govorio na više mjesta. Interesantno je da se ne spominju u Bibliji danas. A neki učenjaci kažu da bi mogao razlog biti tome, pogotovo u Starom zavjetu se ne spominje Ad, niti Hud uopće, da bi razlog tome mogla biti upravo njihova ljubomora, zbog toga što nisu željeli da poslanici budu od Arapa, nego da budu njihovog porijekla, a svi su Samiti, kako Alšanu navodi, da su upravo od istog porijekla. Alšanu počinje u suri Al-A'raf njihovo kazivanje, pa kaže: "Wa ila adin ahahum huda. قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من اله غيره افلا تتقون." I poslali smo Adu, njihovog brata po porijeklu Huda. On im reče: "O narode, obožavajte samo Allaha, vi drugog boga osim njega nemate, zar vas nije strah? Zar se ne bojite što druge obožavate, Allah dželešanu napuštate?" Naime, Ad je prvo pleme i prvi narod koji je počelo obožavati kipove nakon potopa. I zato je primjetno da Alešanu kada ih spominje u Koranu, spominje ih nakon Nuhovog naroda. Oni su prvi, znači, koji su počeli obožavati kipove, i poslao im je Alešanu Huda, jednog od njih, ila Adin ahahum, njihovog brata, znači po porijeklu, kako kažu učenjaci, a ne po vjeri.
jer je iz njihovog naroda, iz najuglednije porodice, kao što je to inače Allahov sunnet, kako to nazivaju, ili običaj da šalje poslanike iz najuglednijih porodica. قال الملأ الذين كفروا من قومه إنا لنراك في سفاهة وإنا لنظنك من الكاذبين. Ali velikani naroda njegova rekoše, koji su nevjernici bili, mi smatramo da je to glupost, tako oni kažu, i mi mislimo da ti lažeš. Tako su rekli. Interesantno je da i u njegovom narodu negativno su se izrazili upravo velikani, uglednici, bogataši. Tako je bilo i sa Nuhom, tako je bilo i sa ostalim vjerovjesnicima i poslanicima. Jer Allah i ovdje kaže قَالَ الْمَلَأَ الَّذِينَ كَفَرُوا i rekoše velikani njegovog naroda koji uznevjerovaše, mi smatramo da je to ludost, glupost i besmislica. Tako su rekli. Kako im Hud odgovara? Kao i Nuh, jer su iz istog mjesta potekli, iz iste se svjetiljke osvjetljavali, sa istog izvora uputu uzimali, i on je rekao kao i Nuh: ja kaum, lejse bi sefaha, walakinni rasulun mir rabbil alamin. Narode moj, nisu to besmislice i ja nisam neko ko se bavi besmislicama. Ja sam poslanik gospodara svjetova. Ubelligukum risalati rabbi wa ana lakum nasihun amin. Dostavljam vam poslanice vašeg gospodara i ja vam sigurno želim svako dobro i pouzdan sam. Želim vam svako dobro i uz to sam još pouzdan. Znači, neću ništa od toga oduzeti, niti bilo šta dodati, niti bilo šta iskriviti. Ewa ađibtum en ja'akum zikrum min rabbikum ala rađulim minkum li unzirakum wazkuru iz ja'akum hulefa'a min badi qavmi Nuh wazadakum fil halqi basta fazkuru ala Allahi la'allakum tuflihun. Sada ih Nuh podstiče i podsjeća ih na Allahove blagodati, ne bi li ih to vratilo na pravi put. I kaže im: pa zar je vama čudno da vam dođe opomena od vašeg gospodara preko čovjeka od vas, da vas upozori na vaša loša djela i na vaše obožavanje kipova? Pa sjetite se kada vas je učinio nasljednicima nakon Nuhovog naroda. Ovo podsjećanje ima za cilj dvoje. Prvo, da ih podsjeti na tu blagodat što im je dat život nakon uništenja. Data im je prilika da uspostave Allahovu volju šerijatsku i njegovu želju da bude on jedini obožavan od strane ljudi. To su blagodati koji obavezuju. I drugo, ima za cilj da ih podsjeti na Nuhov narod, šta je se s njima desilo kada nisu poslušali svog poslanika. Iz ovog Hudovog upozorenja na ovaj način mi vidimo da su oni znali, prenosilo se to s koljena na koljeno, šta se dogodilo sa Nuhovim narodom i o potopu. Jer ovakav način upozorenja i podsjećanje na te blagodati ukazuje da je to bilo među njima još uvijek živo sjećanje, prenosilo se s koljena na koljeno. Dalje im kaže Hud: وَزَادَكُمْ فِي الْحَلْقِ بَسْطَةً. I Allah vam je dao snažnu građu. Dao je da vaša tijela budu jaka, izdržljiva i velika. فَذْكُرُوا عَلَىٰ اللَّهِ لَعَلَّكُمْ تُفْلِحُونَ. Pa nemojte zaboravljati. Sjećajte se Allahovih blagodati ako želite uspjeti. Ako želite se spasiti. Kažu učenjaci, šta to znači uspjeti? Kad se u Kur'anu spominje al-felah, odnosno uspjeh, to znači da se čovjek sačuva onoga što ne voli i što nije dobro, u ovom slučaju to je kazna, džehennem i dunjalučke patnje, i da dobije ono što želi i priželjkuje, u ovom slučaju to je Allahovo zadovoljstvo, njegov džennet i dunjalučke blagodati. La'allakum tuflihun. Da biste uspjeli. Iz toga razumijemo da onaj ko zaboravi na Allahove blagodati, da taj neće uspjeti.
Da li je ovo upozorenje Huda alejhiselama uspjelo i imalo odjeka u njegovom narodu? Vidimo iz njihovog odgovora. Šta su rekli? Kalu, e dži'tena li nabude Allahe vahde, wa nadara ma kane jabudu aba'una, fa atina bima ta'iduna in kunte mine sadiqi. Oni njemu rekoše, zar ti hoćeš da mi samo Allaha jedinog obožavamo i da ostavimo sve naše bogove, koje su naši očevi obožavali, vidite kako iskrivljuju, govore o historiji ono što ne znaju. Njihovi očevi nakon Nuha nisu obožavali druge bogove. Oni su prvi ti koji su obožavali. Ali oni dolaze i izvrću činjenice i svoje stanje preslikavaju na cijelu prošlost. Što je veoma, veoma pogrešno. Znači, razumijevaju prošlost na osnovu svoje sadašnjosti. A to nije tačno. Dalje oni kažu, fe'tina bima te idu na inkunta mina sadini. Nek se dogodi ta kazna. Daj više tu kaznu u kojom nam prijetiš, ako si iskren. Vidite kako se ponavljaju sve te riječi, iz riječi u riječ, taj inat i prkos nevjernika prema njihovim poslanicima. Isto ovo u riječ gotovo rekao je Nuhov narod Nuhu. Isto to rekao je Muhammedov narod Kurešije njemu kada je došao u Meku, a tako su isto doživjeli i čuli su i drugi poslanici od svog naroda. Šta im je Nuh rekao? Kada kad vaka alejkum mir rabbikum ridsun wa ghadab atujadiluneni fi asma sammaytumuha antum aba'ukum ma nazzala Allahu biha min sultan fantadhiru inni ma'akum min almuntazirin fanjaynahu walladina ma'ahu bi rahmatin minna wa qata'na dabira alladina kadzabu bi ayatina wa ma kanu mu'minin. Kaže njima Hud, vas će kazna zadesiti i srdba od vašeg gospodara. Zar da sa mnom raspravljate o imenima koje ste vi dali i nadjenuli ih vašim božanstvima? Vi i vaši očevi bliži, misli se na ove. Bliži. Šta to znači? Šta znači ova imena? Vi ste ti koji ste tim kipovima dali ime Bog. Dali ste mu ime ovako, dali ste mu ime onako. Niste zato imali nikakva dokaza od Allaha dželešanu, ni u bilo kakvoj objavi, niti bilo kakvog znanja. I onda raspravljate na osnovu toga što ste vi dali ta imena. Ma anzala Allahu biha min sultan. Allah u vezi s tim nikakav dokaz vam nije dao. Fantadiru inni ma'akum minal muntadirin. Čekajte i ja ću zajedno s vama čekati šta će biti. I šta se dogodilo? Allah džanu kaže, fa enđajnahu alladina ma'ahu bi rahmetim minna. I mi spasišmo njega i one koji su bili s njim vjernici, kao milost od nas, wa qatana dabira alladina kezebu bi ajatina. A uništili smo i u potpunosti iskorijenili one koji su negirali naše ajete i nisu bili vjernici. Znači čak uništeni su oni fizički, a uništen je i njihov rod i porod nakon toga. Jednostavno nestali su sa ove pozornice. Tako nam Allah dželešanu govori u suri Al-Araf. A u suri Hud, koja je nosi naziv po Hudu alejhiselam, rekao je Allah dželešanu sljedeće: "Wa ila adin ahahum Huda." I mi Adu poslali smo njihovog brata po porijeklu Huda. قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من اله غيره ان انتم الا مفترون. O narode moj, obožavajte samo Allaha, vi drugog boga osim njega nemate, vi samo laži izmišljate. To što vi obožavate te kipove, to je laž od vas. Ma anzala Allahu biha min sultan. Allah u vezi s tim nikakav dokaz nije objavio. Ja qaum la sanukum alayhi ajran i neđi ila lalladi fatarani efela taqilun. O narode moj, ja za od vas ne tražim nikakvu nadoknadu materijalnu za ovo što radim, što vas upozoravam. Moja nagrada je kod onoga koji me je stvorio. Kako vi ništa ne razumijete? Znači, kako ne razumijete da vam dođe neko ko je već imućen, ko je već ugledan, ne traži vlast, ne traži metak, upozorava vas i razumskim dokazima vam govori da to ne valja što radite, da trebate Allaha jedinog obožavati. A vi opet ne razumijete.
ويا قوم استغفروا ربكم ثم توبوا إليه يرسل السماء عليكم مدرارا ويزيدكم قوة إلى قوتكم ولا تتولوا مجرمين. إسأله نوح أولوز نهود podstiče i obećava im nagrade ako se pokaju i kaže: o narode moj, zatražite oprost za svoje grijehe. Pokajte se svome gospodaru. Ako to uradite, on će vam poslati kišu. Obilnu kišu koja će vam pomoći, a inače se spominje da su oni bili poljoprivrednici i radili su, sijali su na tim mjestima koja su bila podobna za sijanje u tom pustinskom okruženju. U jezidkom kuvaten ila kuvatikom. I povećat će vam snagu, na tu snagu koju već imate. Znači, obećava im i dunjalučke blagodati. Tjelesne će. Volate te volno muđemina. Nemojte se okretati kao zločinci nekakve. Alu jahut. Nađite nabi vejine. Voma nahnu bitarike alihatina ankaulike. Voma nahnu lake bi mu'minin. Inna kulu illa tarake badu alihatina bisu. Međutim, uprkos svemu, oni su Hudu govorili: o Hudu, nikakva dokaza nam ti nisi donio. Znači, oni su tako rekli. A on je donio dokaze, samo oni nisu vidjeli. A nije problem u očnom vidu, nego uslijepilo srce. Mi nećemo ostaviti svoje bogove samo zbog tvojih riječi. Mi tebi ne vjerujemo. Tako su rekli. Smatramo da te neki naš bog zadesio s nekim zlom. Znači, oni su smatrali da je Hudovo stanje posljedica prokletstva nekog njihovog boga koji su obožavali. Kad su to rekli, Hud alejhiselam donosi im taj dokaz koji su tražili, samo da su vidjeli. I on reagira odmah i kaže im: kale inni ushidullah wa ashhadu anni bari'u mimma tushrikun min dunihi fakiduni jami'an thumma la tunzirun inni tawakkaltu ala Allahi rabbi wa rabbikum ma min dabbatin illa huwa akhidhun bi nasiyatiha inna rabbi ala siratin mustaqim fa in tawallaw faqad ablaghtukum ma arsaltu bihi ilaykum ma ursiltu bihi ilaykum wa yastakhlifu rabbi qauman ghayrakum wa la tadurrunahu shay'an inna rabbi ala kulli shay'in hafif. Nuh im uputi otvoreni izazov i jasno im dostavi upozorenje i opomenu. Rekao je: ja pozivam Allaha za svjedoka, a i vi budite svjedoci da ja nemam ništa sa vašim bogovima koje vi obožavate mimo Allaha Đelešanu. Pa ako ste u stanju i ako ste moćni, svi se sakupite, nemojte mi ostavljati ni malo vremena i uradite šta hoćete. Isto ovo rekao je i Nuh svom narodu. Ja se oslanjam samo na Allaha svoga gospodara i vašeg gospodara. Nema ni jednog živog bića na zemlji kojim on ne upravlja. Uistinu je moj gospodar na kraju pravog puta ili na pravom putu, ovisno od tumačenja ovoga. A ako se okrenete, ja sam vam dostavio poslanice s kojima sam poslat, a gospodar vaš i moj gospodar zamijenit će vas drugim narodom i nećete mu ništa naštetiti time, uistinu moj gospodar sve čuva i sve zna. Tako im je Hud zaprijetio nakon njihovog upornog odbijanja. I interesantna je Hudova reakcija nakon onoga što su oni rekli da je neko njihovo božanstvo proklelo Huda, proklelo Huda i zadesilo ga neko zlo zbog njega. Ovim im je dokazao da ta božanstva ne mogu koristiti, niti mogu kome štetu nanijeti ako ih ne bude obožavao. A samim tim što su nemoćna, što ne mogu štititi sama sebe, što ne mogu drugome koristiti, što ne mogu drugome naštetiti, nisu dostojne obožavanja, nisu dostojne ibadeta, prema tome dokaz je da nisu ni bogovi.
Allašanu kaže nakon toga: "Ulema ja'a amruna najjayna Huden walladina amanu ma'ahu bi rahmatin minna wa najjaynahu min 'adhabin ghaliz." I kad naša naredba dođe u vezi sa njihovom kaznom, mi spasišmo Huda i one koji su bili s njim kao milost od nas i spasišmo ih žestoke i bolne patnje. وَتِلْكَ عَادٌ جَحَدُوا بِآيَاتِ رَبِّهِمْ وَعَصَوْا رُسُلَهُ وَاتَّبَعُوا أَمْرَ كُلِّ جَبَّارٍ عَنِيدٍ. To je bio Ad. Porekli su ajete svoga gospodara i nepokorni bili poslanicima. Kako to Allah kaže ovdje nepokorni poslanicima, a bio je samo jedan poslanik od njih Hud? Kaže učenjaci, onaj ko ne prihvati jednog poslanika smatra se da je odbio sve ostale poslanike. Jer oni su svi pozivali u jedno, samo su se neki propisi u vezi s praktičnim ibadetima razlikovali. Ali svi su govorili jedno i pozivali u jedno. Slijedili su od tebe u amra kulli džabbarin anid. Slijedili su svakog oholnika, silnika i načiju. Wa utbi'u fi hadihi dunja lana. وَيَوْمَ الْقِيَامَةِ أَلَا إِنَّ عَادًا كَفَرُوا رَبَّهُمْ أَلَا بُعْدًا لِعَادٍ قَوْمِ هُودٍ. I prokletstvo ih je slijedilo na ovome svijetu dunjaluku, a i na sudnjeme danu će ih pratiti. U istinu, Ad je uznevjerovao svoga gospodara, pa neka je daleko Ad, Hudov narod. Tako je Allah dželešanu govorio o njima u suri Hud, a šta je rekao u suri El Mu'minun i u drugim surama nakon kraće pauze. Mazala sahmul ams fil qalbi yandassu wal jurafi. U suri El Mu'minun Allah dželešanuhu govorio je o tom događaju sljedeći: ثم أنشأنا من بعدهم قرنا آخرين فأرسلنا فيهم رسولا منهم أن يعبدوا الله ما لكم من إله غيره أفلا تتقون. Nakon Nuhovog naroda stvorili smo drugu generaciju ljudi i među njih smo poslali poslanika jednog od njih s porukom: Allaha obožavajte, vi drugog Boga osim njega nemate, pa zar se ne bojite? وقال الملأ من قومه الذين كفروا وكذبوا بلقاء الآخرة وأترفناهم في الحياة الدنيا ما هذا إلا بشر مثلكم يأكل مما تأكلون منه ويشرب مما تشربون ولئن أتعنا بشرا مثلكم إنكم إذا لخاسرون أيعدكم أنكم إذا متتم وكنتم ترابا وعظاما أنكم مخرجون هيهات هيهات لما توعدون إن هي إلا حياتنا الدنيا نموت ونحيا وما نحن بمبعوثين إن هو إلا رجل افترى على الله كذبا وما نحن له بمؤمنين. To je bio odgovor Hudovog naroda koji ukratko glasi: a velikani iz njegovog naroda koji su nevjernici bili i porekli ga i poricali su da će biti proživljeni na ahiretu i kojima smo dali velika uživanje na ovome dunjalučkom životu, rekli su: to je samo čovjek poput vas, jede što i vi jedete i pije što i vi pijete. Ako biste se pokorili i poslušali čovjeka poput vas, vi biste propali. Zar onda vam obećava da ćete kada umrijete i prašina postanete i u kosti se pretvorite ponovo biti proživljeni? Daleko je, daleko je to čime vam prijeti. Mi živimo samo ovim dunjalučkim životom. Umremo, budemo proživljeni. Znači oni to naime nepostojanje nazvali su smrću. Živimo i nećemo više biti proživljeni. On je samo čovjek koji laži iznosi na Allaha i mi njemu ne vjerujemo. Tako su govorili.
Naime, iz ovih njihovih riječi mi vidimo da oni ne samo što su obožavali druge bogove, nego nisu vjerovali u proživljenje, nisu vjerovali da postoji život nakon smrti, zagrobni život, i nisu vjerovali da postoje džennet i džehennem. I nisu vjerovali da postoji sudnji dan, dan kada će se polagati račun za sva djela. Naravno, ljudi sa takvim ubjeđenjima spremni su uraditi sve. Spremni su nanijeti zlo svakom, spremni su oteti, ukrasti, ubiti. Zašto su spremni? Spremni su zato što vjeruju da neće biti pitani za to. I vidimo da Allah dželešanuhu, naime, ovdje ih opisuje na takav jedan način da taj opis uistinu pristaje mnogim ljudima danas, ako ne i većini. Jer mnogi ljudi ako riječima ne kažu da ne vjeruju u proživljenje, onda to djelima pokazuju. Jer se ponašaju tako kroz život i u životu, nanose drugima nepravdu, nanose drugima zlo, kradu od drugih kako stignu i kako mogu. Znači, ponašaju se kao da jednostavno ni sudnji dan, ni život posle smrti uopće ne postoji. A ne vjerovati u život posle smrti, ne vjerovati u proživljenje, znači ne vjerovati u jedan osnovni dio poslanice svih poslanika. Zato Allah i kaže u jednom ajetu: "Za'amil ladina kafaru an la yub'athu." Nevjernici tvrde da neće biti proživljeni. Vidite kako Allah Allah nazvao je one koji tvrde da neće biti proživljeni nevjernicima. Što znači da oni mogu se svrstati u one koji su negirali i ostalo. Znači, ukoliko čovjek ne vjeruje u proživljenje, ima ljudi koji kroz šalu onako kažu: ma hajde, kad će to biti? Evo i Hudov narod je govorio: hej hate, hej hat, daleko je to, daleko. Znači, kao da u principu, i ako se desi, Bog zna kad će to biti. Ili jednostavno kažu: ma nema od toga ništa. Tako su oni govorili. To su opasne, krupne riječi i nisu riječi za šalu uopće. Šta im je Hud odgovorio na to nakon ovih teških optužbi na njegov račun? On je samo rekao: Rabbin surni bima kellebun. Gospodaru moj, pomozi me, jer oni su me u laž utjerali. Kale amma qalilin le yusbihunna nadimin. Dolazi odgovor. Odgovor koji je dokaz da Allah dželešanuhu pomaže svoje poslanike u svakom stanju i u svakom slučaju. I Hudu bi rečeno: neće proći dugo, a oni će se kajati. Fa ahadethumu sajha bil haqqi fa dja'alnahum gutha'an fa bu'dan lil qawmi zalimin. I bili su kažnjeni strašnim glasom. I mi smo ih u beživotna tijela pretvorili, pa neka je daleko nasilnički narod. U drugoj suri, suri Ešuara, Allah dželešanu je rekao o njima: kezebet adun el murselin. I Ad je porekao sve poslanike. Kako to da Ad porekne sve poslanike, a imali su samo Huda? Kao što smo i rekli, onaj ko porekne jednog poslanika, kao da je porekao sve. Iz kale lahum ahuhum hudun, ala tattakun, inni lakum rasulun amin, fattaku allaha wa ati'un, wa ma as'alukum alaihi min ajr, in ajrija illa ala rabbin alamin, atabnuna bi kulli ri'in ajatan ta'bathun, wa tattakhiduna masani'a la'allakum takhludun, وإذا بطشتم بطشتم جبارين فاتقوا الله وأطيعون واتقوا الذي أمدكم بما تعلمون أمدكم بأنعام وبنين وجنات وعيون إني أخاف عليكم عذاب يوم عظيم قالوا سواء علينا أوعظت أم لم تكن من الواعظين. كاجني مهود يهو برات فبريك لهود Zar vas nije strah zbog toga što radite? Ja sam vam pouzdani poslanik, pa bojte se Allaha i pokorite mi se. Ja od vas ne tražim nikakvu nagradu za ovo, nikakvu nadoknadu, nikakvu plaću. Moja nagrada je kod gospodara svih svjetova.
pa zašto vi na svakom mjestu stavljate znakove, izmjenjujete, kršeći tako putokaze? Dajme, o čemu se radi? Kažu učenjaci da su oni karavane i ostale putnike kroz pustinju skretali na pogrešne staze i nakon toga ih ubijali i pljačkali. Postavljali su na puteve koji su bili običajni, imali su te, postavljali su te staze i putevi, i oni su te putokaze izminivali, stavljali u pogrešan pravac, i onda kada ovi skrenu, sačekali bi ih, poubijali, opljačkali i porobili. وَتَتَّخِذُونَ مَسَانِ عَلَلَكُمْ تَحْلُدُونَ I pravite zgrade i građevine i dvorce, neki kažu tu spadaju bunare, kao da ćete zauvijek živjeti. A nije im bilo potrebno, jer su živjeli u šatorima, kao što smo rekli, sa ogromnim stubom, jer su bili beduinsko pleme. Ali su i pored toga, iz svoje želje za dugovječnim životom, pravili nekakve zgrade, kule, kao da ćete zauvijek živjeti. وَإِذَا بَطَشْتُمْ بَطَشْتُمْ جَبَّارِينَ A kada se s nekim sukobite, postupate kao nasilnici, oholnici i surovi, bez imalo milosti. Pa bojite se Allaha i pokorite mi se. Bojite se onoga koji vam je dao ono što znate, blagodati kojih ste svjesni, u kojima uživate i koji zloupotrebljavate. Dao vam je brojnu stoku, dao vam je brojnu djecu, dao vam je bašće, dao vam je izvore, pravite velike ogromne bunare. Ja uistinu strahujem da će vas zadesiti bolna patnja na veličanstvenom danu. Zašto je Hud strahovao te bolne patnje? Zato što kažu učenjaci, kada nekom narodu budu date blagodati, a on je nepokoran i u nevjerstvu i nezahvalan, onda je očekivati kaznu za taj narod. Jer Allah dželešanu, ako tom narodu želi dobro koji je nepokoran, nezahvalan, on mu šalje probleme, opomene, šalje mu znakove, ne bi li se vratio. Ali kad oni budu nepokorni, nezahvalni, a on još više povećava svoje blagodati, još više dobrote, to je znak da se tom narodu ne piše dobro. Jer blagodati na nepokornost znači skoru kaznu. Jer Allah dželešanu želi da što više urade grijeha, da bi im kazna bila što veća. I Hud je strahovao jer je vidio kakvim se blagodatima uživaju, a ipak šta rade. Šta su oni samo rekli? Kalu, sevaen alejna, ava azde, am nem tako minel uvijek. Nama je sve jedno. Pričao ti ili ne pričao. Za nas je to isto. Allah dželešanu kaže in hada illa hulukul awalin. Tako su se ponašali stari narodi. Tako su se ponašali oni prije njih. To je bila njihova vjera. U drugom kirajetu, u drugom načinu čitanja stoji se in hada illa hulukul awalin. To jest, to je laž iz prijašnjih naroda, kao da oni sad se obraćaju Hudu i kažu, kao da su ovo sad njihove riječi koje se dodaju, pa kažu, to što ti pričaš o sudnjime danu, o tome da se treba bojati Allaha, da ne treba to raditi, da treba samo njega obožavati, to su izmišljotine ljudi prije tebe. Ti si to čuo od njih i sad nama tu prenosiš. Tako su mu govorili. Uma nahnu bi mu'azzabi. Mi nećemo biti kažnjeni za to što radimo. فَكَذَّبُوهُ فَأَهْلَكْنَاهُمْ إِنَّ فِي ذَلِكَ لَآيَةً كَانَ أَكْثَرُهُمْ مُؤْمِنِينَ I oni Huda porekoše. I mi ih uništišmo, a uistinu je u tome znak, a većina ljudi nisu bili vjernici. وَإِنَّ رَبَّكَ لَهُوَ الْعَزِيزُ الرَّحِيمُ A uistinu je tvoj gospodar snažan, nesavladiv, a i samilostan. Tako su grubo i na ružan način oni odbili svoga poslanika. A u suri Hamim Fussilet Allah dželešanu opisuje na sljedećim riječima. Fa amma ad fastakbaru fil ard bighayri al-haqqi wa qalu man ashaddu minna quwwa
أولم يروا أن الله الذي خلقهم هو أشد منهم قوة وكانوا بآياتنا يجحدون. Ad se uzoholio na zemlji. Bespravno. I govorili su, ko je ima jači od nas? Ko ima jači od nas? A zar oni nisu vidjeli da je Allah koji ih je stvorio jači od njih? I u naše ajete su uznevjerovali. فَأَرْسَلْنَا عَلَيْهِمْ رِيحًا صَرْصَرًا فِي أَيَّامِ النَّحِسَاتِ لِنُذِيقَهُمْ عَذَابَ الْخِزِي في الحياة الدنيا والعذاب الآخرة أخزى وهم لا ينصرون. I mi na njih poslašmo hladan vjetar. Bili su kažnjeni hladnim vjetrom. U hadisu jednom se spominje, u kojoj bilježimo Buhari i Muslim, da je to sjeverac. Vjetar sjeverac. Fi ejam nehisat. U zlokobnim danima za njih. لِنُذِيقَهُمْ عَذَابَ الْخِزِي فِي الْحَيَاتِ الدُّنْيَا da bi oni okusili sramotnu patnju koja će ih poniziti zato što su bile oholi na ovom dunjalučkom životu. وَلَعَذَابُ الْآخِرَةِ أَخْزَى a neka znaju da je ahiretska kazna još poniznija i da će ih još više poniziti. وَهُمْ لَا يُنْسَرُونَ a neće im imati bilo ko pomoći. Niko, ni oni sami sebi, ni njihovi bogovi, niti bilo ko drugi. Um la yunsarun. Nema im nikakvog pomagača. Tako ih je Allah Dželešanu opisao u suri Fussilet. Oholili su se. Allahova blagodat im data, da su snažni, da su jaki. I to su trebali iskoristiti u pokornost Allahu Dželešanu. Ali oni suprotno. Oni su se uzoholili, tu blagodat zloupotrijebili i ona ih je koštala glave. Zbog toga naši učenjaci kažu, nije svaka blagodat za svakoga. Nekada neke blagodati mogu i uništiti nekoga. Nekada i metak veliki u velikim količinama može biti poguban za neke ljude. To ih može odvesti u oholost, u nemarnost, u razne grijehe koji ne mogu raditi bez tog imetka. I druge slične blagodati koje se daju ljudima. A u suri Al-Ahqaf Allah Dželešanu kaže o njima: "Vazkur aha adin iz anzara qavme bil ahqaf wa kad halati nuzuru min bejni jedejhi wa min halfi alla ta'budu illa Allah inni ahafu alaikum azaba jevmin azim." I ti spomeni i govori o Adovom bratu kada je upozorio svoj narod u velikim pješčanim dolinama. Velike pješčane doline, to su one dine koje se pomjeraju i prenose, jer oni su bili beduini, rekli smo, i tamo su živjeli. A imali su opomene pred sobom i prije sebe. Obožavajte samo Allaha, govorio im je njihov poslanik. Ja se za vas bojim bolne patnje na velikom danu. Kalu je džitena li te fikena ne alihetina fetina bimate iduna in kunte mine sadiqin. Kažu oni, zar ti hoćeš nas da odvojiš od naših bogova? Ako je tako, onda odmah neka se izvrši ta kazna kojom nam prijetiš ako si iskren. Kala innama ilmu inda Allah wa ubeligukum ma ursiltu bihi walakinni arakum qaumin tajhalun. On im reče, znanje o tome je samo kod Allaha u toj kazni, a ja vam samo dostavljam ono s čim sam poslat, ali ja vidim da ste vi neznalice. فَلَمَّا رَأَوْهُ عَارِضًا مُسْتَقْبِلَ أَوْدِيَتِهِمْ قَالُوا هَذَا عَارِضٌ مُمْطِرُنَا بَلْ هُوَ مَا اسْتَعْجَلْتُمْ بِهِ رِيحٌ فِيهَا عَذَابٌ أَلِيمٌ تُدَمِّرُ كُلَّ شَيْءٍ بِأَمْرِ رَبِّهَا فَأَصْبَحُوا لَا يُرَى إِلَّا مَسَاكِنُهُمْ كَذَلِكَ نَجْزِي الْقَوْمَ الْمُجْرِمِينَ. I onda oni ugledaše veliki crni oblak koji je dolazio ka dolini i radosni su govorili, ovo je oblak koji nam donosi kišu. Ne, nije to, nego to je kazna koju ste požurivali, vjetar koji sa sobom nosi bolnu patnju, koji ruši sve pred sobom po naredbi svoga gospodara. I oni osvanuše
i ništa se nije vidjelo osim njihovih nastambi, tako mi kažnjavamo zločinački narod. Šta se dogodilo? Koje su bile vrste kazne? Da li se ovdje radi o prvom Adu ili o drugom, onom mlađem koji je živio nakon Ismaila alejhiselam? O tome ćemo inshallah govoriti sljedeći put nešto više, kada ćemo i govoriti o poukama iz Hudovog kazivanja sa njegovim narodom. أقول قولي هذا واستغفر الله صلى الله عليه وسلم. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله internet stranica Minber. قل هذه سبيلي ادعو ovo je put moj. Ja pozivam k Allahu imajući jasne dokaze ja i svaki onaj koji me slijedi. I neka je hvaljen Allah, ja njemu nikoga ne smatram ravnim. Islamska internet stranica Minber. ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير. Neka među vama bude oni koji će na dobro pozivati i tražiti da se čini dobro, a od zla odvraćati. Oni će šta žele postići. Islamska internet stranica Minber.